Prave vesti, pravi dnevnik. Emisije Nešto drugačije, Malagurski ukratko, Zaključak, a odnedavno i emisija Duel. 25.000 YouTube pretplatnika, 6 miliona pregleda, 43.000 Facebook pratilaca. Ovo je bilans naše televizije u poslednjih 9 meseci, od kada smo 13. aprila u 12:44 počeli sa emitovanjem. Pre svega da kažem da smo izuzetno zadovoljni rezultatima koje smo postigli. Pokazali smo da ekipa mladih ljudi može da napravi jedan kvalitetan informativni program koji je u isto vreme i konkurentan većim medijskim kućama. Iskoristio bih priliku pre svega da se zahvalim novinarskoj ekipi Slobodne televizije, bez koje naš program ne bi izgledao ovako kako izgleda, da se zahvalim tehnici i kompletnom rukovodstvu Slobodne televizije na uslovima koje su nam pružili i na podršci koju dobijamo svakodnevno. Takođe bih se zahvalio javnim ličnostima koje su podržale naš rad. Tu pre svega mislim na pisca Duleta Nedeljkovića, na aktivistkinju za ljudska prava Idu Ćorović, takođe pisateljicu Vesnu Jugović i glumca Miloša Bikovića. Hvala im još jednom na podršci. Umeđu vremenu dobili smo dozvolu REM-a, čime smo stekli pravo i obavezu da informišemo što veći broj građana. Uprkos tome, kablovski operateri u Srbiji odbijaju da otpočnu saradnju sa nama. I dok Telekom još uvek ne odgovara na naš zahtev, kompanija SBB odbila je saradnju sa nama uz obrazloženje da ih praktično ništa ne obavezuje da nam dozvole pristup korisnicima njihove mreže. Zbog toga je Slobodna televizija podnela tužbu protiv SBB-a i kompanije Adria News DOO, vlasnika kanala N1, usled nepoštene tržišne utakmice i zatvaranja dela tržišta elektronskih komunikacija. Nezavisni sudski veštak je utvrdio da je visina nastale štete usled onemogućavanja emitovanja našeg programa i plasiranja programskih sadržaja putem distributivne mreže SBB-a u periodu, dakle, od 4. novembra, kada smo postali vlasnici dozvole REM-a, pa do danas, iznosi 328.256.724,48 dinara. Mi ćemo preko suda zahtevati da nam ovaj iznos bude isplaćen na ime nanete štete. I zahtevat ćemo da nam kompanija SBB pruži model saradnje koji ima sa kompanijom Adria News, koja je ustoji vlasnik kanala N1. Slobodna televizija će nastaviti da se bori protiv svih opstrukcija, kao i za svoje pravo i obavezu da dođe do što većeg broja građana. Slobodna televizija danas se obratila Komisiji za zaštitu konkurencije sa zahtevom da ispita slučaj poslovanja kompanije SBB u pogledu zloupotrebe dominantnog položaja i kartelskog organizovanja distributivne mreže usled zabrane Slobodne televizije da pristupi delu tržišta. Pored internet platformi i program Slobodne televizije mogu da prate gledaoci regionalne kraljevačke KTV, kao i gledaoci iz dijaspore koji su odnedavno u mogućnosti da nas prate putem mreže Tesla Vizija. Ujedno pozivamo sve regionalne i lokalne TV stanice da nam se obrate u cilju ostvarivanja saradnje putem razmene programa u 2020. godini.